Nipošta. Iz Amerike evo. Ajmo sportski pozdrav momci i poslije borbe tako je pozdravimo to publiku, ovo je sport. Pozdravimo, tako je. Amiri, amiri. Neću sami Rokić. Prva prilika ono plešku. Garo. Naravno. Samir Bešić. Vikovi se gledaju. Osmatraju. Ajde Kale, ti vidiš, prispjećeš nazad. Ovo je mogla biti dobra borba, Hanko. Vidi. A? Biće kratko, ali će biti vatri. Neće se oduljiti. Ne vero, Slaven, gdje sam sad? Ulajdu sam. Bust. Ajte vi eto da ja vas snimam. Poslije ove borbe ići ćemo sa glavnom i udarnom borbom dana. Bože, ne vidim u paponke čučnu. Paponci su mi ostali samodom sakriveni. Ajkari! Oni to je ovdje učinu. Dobra borba. Vrijedi li ovo aplauz za publiko, ne gradi li ovo aplauz za publiko? Bravo, čestitam i ja! Zemir Bašić sa Garo, sa Zeko, sa S.Okić, u kako bilo žestoko! Da vidimo, da li Garo i Zeko? Bok sudije glavni arbitar, ne kaže kraj! Ide, ide, Garo! Samira i Amira Zazeta pobjedi! I njegovu!